I u mreži za afirmaciju nevladinog sektora zabrinuti su da izmjene zakona o tužilaštvu mogu dovesti do smjene glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića. Kažu da se izmjenama koje predlaže vlada tužiocima imenovanim u periodu prethodnog režima vraća kontrola nad tužilačkim savjetom. U čijem interesu radi ministar nepravde kada predlaže takve izmjene nakon nedavnih hapšenja Lazovića i Katnića, pitaju iz Mansa. Ovim povodom na platformi X se oglasio i ministar Andrej Milović, koji tvrdi da izmjene zakona o državnom tužilaštvu nemaju za cilj smjenu Novovića, već je fokus na uspostavljanju ravnoteže između uglednih pravnika i državnih tužilaca. Milović tvrdi da je u skladu sa preporukama Venecijanske komisije predviđeno povećanje broja tužilaca u savjetu kako bi sva državna tužilaštva bila ravnomjerno zastupljena, i ističe da je izmjene zakona podržala Evropska komisija.